Javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija oglasilo se povodom raskida ugovora sa fabrikom vode. Ugovor o usluzi prečišćavanja pitke vode se smatra raskinutim na dan 15. decembra 2020. godine i to krivicom same fabrike vode, a na osnovu važećeg sporazuma i aneksa sporazuma koji su potpisani na osnovu molbe fabrike vode u momentu kada su nastupili uslovi za raskid ugovora, a naša želja je bila da im u tim uslovima omogućimo dodatno vreme za dokazivanje svih parametara koji su definisani ugovorom i javnom nabavkom. Uslovi za raskid ugovora se stekli danom eksplozije u postrojenju, odnosno 14. decembra 2020. godine, jer do pomenutog datuma, znači do 15. decembra, nisu dokazali ispunjeno svih parametara, a vezano za samu eksploziju, bitno je da pomenuti da se postupak protiv osumnjičenih u fabrici vode vodi u nadležnom tužilaštvu. Sporazumom, koji podsjećam još jedan put, je potpisan na zahtev fabrike vode, definisano je da u slučaju da izvršilac usluge, to je fabrika vode, ne ispuni obaveze definisane istim, samim protekom rokova će se smatrati da je ugovor raskinut krivicom izvršioca i nikakva dalja obaveštenja od strane naručioca, odnosno vodovode i kanalizacije, tim povodom nisu više potrebna i ono što je još bitno naglasiti da se neće primenjivati druge odredbe ugovora o raskidu istog. Iz ovog javnog komunalnog preduzeća ukazali su da fabrika vode nije ispunila uslove koji su propisani javnom nabavkom i ugovorom. Što se tiče međusobnih potraživanja i dugovanja, moram na početku da naglasim da su dugovanja koje fabrika vode ima prema našem preduzeću višestruko veće u odnosu na dugovanja koje naše preduzeće ima prema fabrici vode. Takođe moramo da obavestimo javnost da smo dana 13. maja ove godine dostavili fabrici vode predlog o kompenzaciji međusobnih dugovanja i potraživanja, a 6. jula ove godine podneli i tužbu za naknadu potraživanja po osnovu izvršenih komunalnih usluga odvođenja otpadnih voda. Zbog blokade tekućih računa fabrika vode od 2. juna ove godine nije u mogućnosti da izmiruje svoje obaveze. Za preostali dug koji ima prema našem preduzeću, fabrika vode će biti utužena ukoliko isti ne izmiri do roka dospeća. Na kraju želim da napomenem da je javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija izvršilo sve svoje ugovorne obaveze i da smo očekivali od strane fabrike vode da se izvini građanima Zrenjanina zbog utrošenog vremena i činjenice da je njihovom krivicom nije realizovan ovaj projekat, odnosno ova javna nabavka do kraja, da građani neće zbog njihove krivice dobiti prečišćenu vodu na svojim slavinama. Nažalost, od strane fabrike vode stižu pretnje sudovima, ali ukoliko i dođe do sudskog postupka, građani treba da budu sigurni da su činjenice i dokazi na našoj strani. Prema poslednjim informacijama, banka koja je dala kredit fabrici vode za realizaciju investicije sada prodaje postrojenje kako bi namirila svoje potraživanje.